Prvi put na parlamentarnim izborima primijenit će se preferencijalno glasovanje. To znači da imate priliku direktno birati zastupnice i zastupnike koje želite da vas predstavljaju u Hrvatskom saboru. Do sada ste mogli samo zaokružiti listu na kojoj su možda bila i imena koja ne poznajete ili osobe koje ne podržavate. Sada poredak kojim kandidati s liste ulaze u Sabor ovise o broju dobivenih preferencijalnih glasova, a ne o redoslijedu koje je odredilo vodstvo njihove stranke ili koalicije. Preferencijalni glasovi uvažit će se samo kandidatima koji osvoje najmanje 10% ukupnih glasova liste. Ovaj sustav vam daje moć da pomrsite račune vodstvima stranaka ako su pravog čovjeka stavili na dno liste. Najbolje je da pogledamo kako je to u praksi izgledalo na primjeru izbora za Europarlament. Ovo je bio redoslijed koji je odredila desna koalicija. A ovako su odlučili birači. Dakle, Ruža Tomašić je skočila sa 6. na 1. mjesto, a Marijana Petir sa 5. na 3. Zanimljivije je pogledati što se dogodilo s lijevom koalicijskom listom. Stranke su kreirale ovaj redoslijed, a birači su dali prednost drugom kandidatu. S obzirom da su s ove liste ušla samo 4 predstavnika, Toninu Picula bi voljom politike otpao, ali zahvaljujući preferencijalnim glasovima, i to njih 48,13%, ušao kao prvi kandidat s te liste. Vi i dalje možete samo zaokružiti listu i tako se složiti s redoslijedom kojeg su odredili političari. Ako se ipak odlučite zaokružiti svoga kandidata, taj glas ide i listi na kojoj je ta osoba. Dakle, korištenjem preferencijalnog glasovanja nema bacanja glasova, a na vama je da odlučite želite li iskoristiti mogućnost biranja čovjeka koji po vama zaslužuje mjesto u Saboru. Nemojte propustiti priliku, nije svejedno tko vas predstavlja u Hrvatskom saboru.